Dobar dan, dragi gledalci, nalazimo se u apoteci Higijasu u Zmajovenoj ulici. Danas ćemo razgovarati sa Anitom Kinezi, farmaceutskim tehničarem, a ona će nam govoriti o imunitetu. Anita, šta je imunni sistem? Imunni sistem je odbrambeni mehanizam organizma koji štiti ga od napada stranih mikroorganizama, to jest od virusa, bakterija, parazita ili gljivica, od njihovih toksina ili od svojih istrošenih ili izmenjenih ćelija. Šta utiče na pad imuniteta? Na pad imuniteta utiče stres, prekomerno konzumiranje alkohola ili duvana, nedovoljno fizičke aktivnosti, također isto i previše fizičke aktivnosti ili intelektualnog rada. Koji su simptomi pada imuniteta? Najčešći simptomi pada imuniteta su herpes na usnama, hronični umor, česte prehlade, nedostatak energije i nesanica. Na koji način možemo da poboljšamo svoj imunni sistem? Za poboljšanje imunog sistema je jako bitna zdrava ishrana, fizička aktivnost, tako i unošenje dovoljno vitamina i minerala u organizam. Također mogu da se koristi imunostimulansi kao što je propolis, ehinaceja ili ulje iz ajkuline jetre koje postoje u raznim preparatima kao što su kapi ili tablete. Od vitamina isto imamo multivitaminske i mineralne komplekse, tako postoje vitamini posebno za trudnice, za starije osobe i za decu. Zašto su nam važni vitamini i minerali? Koja je to funkcija njihova u organizmu? Vitamin A je jako bitno za održanje epitela, tako i kvalitet vida. Njegov nedostatak dovodi do noćnog slepila i do deformacije kostiju. Vitamini B grupe su neophodni za normalno funkcionisanje nervnog sistema, za rast i plodnost. Njihov nedostatak uzrokuje anemiju, depresiju, neuropatiju. Također B vitamini mogu da se kombinuju i sa magnezijom koji ima uticaj kod grečeva dalo nogama, deluje na sve mišiće u organizmu. Vitamin C je bitan za oksidacione procese u organizmu, za stvaranje zuba i kostiju. Neophodan je za apsorpciju gvožđa koji je jako bitan kod anemije. Vitamin D se najčešće koristi u kombinaciji sa kalcijumom, tu kombinaciju koriste žene u menopauzi za lečenje osteoporoze. Vitamin E je snažan antioksidans, štiti krvne sudove i srce. Također se koristi kao antioksidans i cink i selen. Vitamin K je neophodan za stvaranje protrombina koji deluje na skrušavanje krvi. Šta je to što treba da učinimo da bismo očuvali svoj imunni sistem, prema vašem mišljenju? Pa, trenutno, pošto su ovako došlo vreme i promjena vremena i svega, pad imunnog sistema se često dešava, pa trenutno sam došao za ćerku da uzmem nešto, ima tegobe disajnih organa, pa sam došao u apoteku da se savjetujem šta bi to bilo potrebno van lekara da se dođe, da se uzme nešto što bi pomoglo trenutnoj situaciji i zdravlju deteta. Šta su vas posavjetovali apotekari? Pa evo, ponudili su mi tu neke vrste lekova, pa prema svojim mogućnostima i prema kvalitetu leka ćemo nešto odabrati pa ćemo uzeti. Uglavnom vitamine i suplementi, tako da nešto ćemo izabrati. Hvala. Hvala vam.
Dragi gledalci, čuli ste šta je sve potrebno za očuvanje imunog sistema. Posjetite apoteku Higijasu u Zmajovinoj ulici broj 23 i nađite način da očuvate svoj imuni sistem. Apoteka Higijasu, apoteka koju volim.